saradnji u ukupnom prometu koji se odvija između ova dva regiona, samim tim odvija između Srbije i između Mađarske. Može Bajko. Vidite u gornjem uglu, otprilike smo mi centar jedne od najvećih euroregija u Evropi, Moris, Dunav, Kireš, Tisa, gdje su tri županije Mađarske, gdje su četiri županije Rumunije, gdje je kompletna Vojvodina, normalno naš region, i nije ovo prvi put da koristimo ova sredstva, nije ovo prvi put da imamo projekte, a nadam se neće biti ni zadnji put. Znači, ove godine imamo tri projekta, gdje smo partneri mi i Komora iz Čongrada, ovdje smo mi nosilac projekta, a u dva smo partneri. Mnogo bitan prostor gdje se nalazi naš region i zašto to ostavlja ozbiljne poruke Evropi. Koridor 10, koridor 7, svi tokovi robe, usluge, kapitala kreću se ovim drumskim, željezničkim saobraćajem i vodenim saobraćajem. Može, Bajte. Promet koji smo ostvarili sa inostranstvom, on je prešao davno 1,2 milijarde dolara. Ono što je najbitnije jeste da može dalje vagiti. Naprijed. Prvi put na ovom regionu imamo pokrivenost izvoza, uvoza, izvozu već. Znači, imamo suficit. Ono nešto što je pravi reper, ono što se dešava kad su u pitanju prometi sa inostranstvom. Možeš bagi, polako, samo puštaj, pa ćeš stati. Znači, šta je još bitno da napomenemo i zašto je to interesantno? Preko 70% prometa ovog regiona je sa zemljama Evropske unije. Znači, u onom dijelu kvaliteta, brenda, proizvoda, poboljšanje konkurentnosti u vidu kvaliteta, možemo da pariramo svim konkurentima u svijetu i to smo dokazali i sa tržištem Evropske unije. Može, to će ostati sve u materijalu pa će možda se gleda jer ja ću da se skratim. Može, ovdje bi se na ovaj slajd zadržao i kako ta priča i počinje. Vidite, ovdje su komore. Ne, investicije, bagi, komore, nema, dobro. Mi smo napravili jedno 20 sporazuma sa komorama, i to regionalnim komorama koje su napravljene kao osnovica, dva stuba, veza između dvije države. Prvi sporazum koji smo napravili bio je sporazum još 96. sa komorama iz Čongrada, Kečkemeta i Đera. Otud je i krenula ova ideja za projekte koje radimo kao partneri i to je toliko dalo efekta i snage da je promet, recimo, koji je bio sa Mađarskom u momentu kad smo pravili taj sporazum i kad je bila ta situacija ondašnja, bio 5 miliona, da je sad došao do 50, do 60, do 70 miliona dolara. Posledice i toga su ove koje vidite ovdje i to je ono što preporučuje i što je osnovica ovog projekta o kojemu razgovaramo danas, šta je sve na ovom prostoru došlo kao strana investicija. Iz koje države, iz kojih grana i u zadnjih jedno 5-6 godina na ovom prostoru je locirano preko 1,5 milijarde dolara stranih investicija. Ako se uzme u obzir da je u Vojvodinu došlo oko 6,5, onda to pokazuje kolika je prednost i zašto je usmjerenost na ovom pravcu, u tom pravcu, na ovom prostoru. Može dalje. To su sve oblasti i grane u kojima se odvija djelatnost, proizvodna, turistička, ugostiteljska, uslužna. Dalje. Ovdje sad imamo nekoliko slajda koja su interesantna i koja su bitna za priču, posebno koju imamo danas ovdje i ove projekte za koje smo započeli. Znači, ovo su prostori, mi kako kažemo, zvijezda Subotica i jesu obilježeni prostori gdje se može investirati, gdje se investiralo i u kojim oblastima. Gdje je industrija, gdje je uslužna djelatnost, kad je u pitanju Subotica, Bagi.
kad je u pitanju Bačka Topola, Mali Iđoš, Kanjiža, Ada, Senta, gdje se pokazalo da je efikasno, da je kvalitetno i da može. Nije ni slučajno ono što se zaista dičimo s tim, da u 120 prostora u svijetu, gdje ima stranih investicija, znate da je ove godine Vojvodina dobila 4. mjesto. I kako to predsjednik vlade Vojvodine ima običaj da kaže, ne možemo se obraniti od investitora, to je malo ovako u superlativu, daj Bože da ih bude više. I kompletna priča ovog projekta je u tom pravcu, da vidimo kako, na koji način da pomognemo malim i srednjim, koji su pušteni, malim i srednjim preduzećima, koji su pušteni sami sebe, kojima je ispričano bajki i bajki i priča, koji ne mogu bez pomoći zajednice, koji ne mogu bez pomoći velikih, a da to reprezentujemo i sa suprotne strane. Znači, glavno pitanje Brisela, kad smo u Mađarskoj razgovarali oko ovog projekta je bilo, šta je to glavni argument da oni objasne ljudima iz Europske unije koji su obveznici i čiji se porez troši u pomoću ovog projekta, koji su to benefiti njihovi. Znači, priču koju mi otvaramo između regiona Subotice, regiona Čongrada, apsolutno možemo da prenesemo na Mađarsku i Srbiju, apsolutno možemo da prenesemo na kompletnu Evropsku uniju i Srbiju, na bilo kojem mjestu, jer ono što mi imamo, i one privilegije koje mi imamo sa sporazumima kad je u pitanju CEFTA i strane države, što ćete da vidite ispred struke ljudi koji vladaju tom materijom, se preporučuju da ove investicije budu bolje, da budu veće, a da malim i srednjim bude lakše. U tom pravcu ćemo i raditi danas. Ja vam se zahvaljujem na pažnji. Ja sam namjerno skratio da bi više dobili informacija od onog što će da bude i sastavni dio ovog projekta. Zahvaljujem se.